Hvala Goranki. Ako je suditi po broju onih u Hrvatskoj koji ne rade, mi smo jedna od najgospodskijih zemalja, čak i u Europi. Naime, kažu ljudi da je rad stvorio čovjeka, a ne rad gospodina. Ja mislim da je došlo vrijeme da prekinemo s takvom jednom vrstom gospoštine. Možda može i bolje, pitat ćemo našeg sljedećeg govornika, gospodina Tomislava Šlata. On je Zagrepčanin, zamislite, Zagrepčani nemaju zemljaka, ali vjerojatno će im i to pomoći da bude drugačije. Tomislav je magistar ekonomskih znanosti, završio MBA i direktor američkog 3M-a. Tomislave, može li se bolje? Može, u svakom slučaju. Dame i gospodo, dragi prijatelji, mnogi znanci i poslovni partneri pitaju me zadnjih tjedana zašto sam se odlučio dati podršku Nacionalnom forumu. Odgovor za mene je vrlo jednostavan. Ako želimo osigurati našoj djeci, budućim generacijama i sebi samima jedan dostojanstveni život u Hrvatskoj, u vlastitoj domovini, sa pravom na rad i pravom na dostojanstvenu starost, onda smatram da smo se dužni pokrenuti danas i što prije. Prestati kritizirati iz vlastite fotelje u vlastitom domu i svaki od nas preuzeti svoj mali dio odgovornosti i stvoriti kritičnu masu koja će nam pomoći da promijenimo društvo, da promijenimo gospodarsku situaciju oko nas. Kao gospodarstvenik vidim potrebu da u svakom slučaju krenemo se prema aktivnoj podršci izvozno orijentiranom gospodarstvu, jer samo takvo stvara nova radna mjesta. Trebamo se zajednički dogovoriti koje su to industrijske grane, koje su to strateške grane koje mogu taj izazov konkurentnosti preuzeti. Mislim da trebamo stvoriti jedan pozitivan mentalitet ka poduzetništvu, politiku dobrodošlice investicijama, jer svaka investicija stvara jedno novo radno mjesto. Bilo to mala investicija ili velika, bilo to domaća investicija ili inozemna investicija. I u svakom slučaju okrenimo se onim izvedivim, ne maštajmo o nekakvim mega investicijama. Okrenimo se izvedivim investicijama u malo i srednje poduzetništvo. Potrebna nam je fiskalna konsolidacija države na održivim projekcijama što rasta, što javne potrošnje.